Od 15. decembra, nakon više od 30 godina, svinje sa najvećeg broja farmi u Srbiji više neće biti vakcinisane protiv klasične kuge svinja, što domaćim proizvođačima u dogledno vreme otvara put za plasman mesa na tržište Evropske unije, prenosi danas Blic. Prema pisanju ovog lista, ministar poljoprivrede Branislav Nedimović potpisao je pravilnik kojim će biti uvedena reonizacija i time će praktično biti obustavljena vakcinacija svinja u većem delu Srbije. Izvor Blica tvrdi da će vakcinacija ostati samo na južnim padinama Fruške gore, Moroviće šume, gdje se ta bolest sporadično pojavljuje kod divljih svinja, koje eventualno mogu biti prenosioci, dok će u ostalim delovima zemlje biti obustavljena, pogotovo na zaštićenim farmama. Isti izvor navodi da je ovo važna mera za srpsku ekonomiju, jer će nakon nje naša država moći da se obrati telu za bezbednost hrane kako bi otpočeo monitoring, posle čega bi Srbija mogla da dobije dozvolu za izvoz svinjskog mesa u Evropsku uniju, a tom odlukom naša zemlja ispunjava jednu od obaveza iz poglavlja 12, koje se odnosi na bezbednost hrane, veterinarsku i fitosanitarnu politiku. Prema izvoru ovog dnevnog lista, u posljednjih 10 godina za nabavku vakcina plaćeno je više od 70 miliona evra, jer je godišnje vakcinisano između 2 miliona i 800 hiljada i 3 miliona i 200 hiljada svinja. Iz Ministarstva poljoprivrede nisu zvanično komentarisali ova saznanja, ali je nezvanično rečeno da je sve spremno kako bi sredinom decembra ova mera bila ukinuta.